Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Danas sa vama želim podijeliti početak ukazanja u Fatimi i koje je molitve anđeo Portugala rekao djeci da se mole svakodnevno i što više puta je moguće. Započet ćemo sa ukazanjem. Godine 1916. u Fatimi u tri navrata djeci Luciji, Franji i Janciti ukazao se anđeo mira, anđeo čuvar Portugala. Prije same pojave blažene djevice Marije zatražio je da djeca mole s njime. Kleknuo je i poklonio se, te je tri puta ponovio sljedeću molitvu i poučio ih da isto mole. Bože moj, vjerujem u te, klanjam ti se, uzdam se u te i ljubim te. Molim te, oprosti onima koji ne vjeruju u te, koji ti se ne klanjaju, koji se ne uzdaju u te i koji te ne ljube. Pri sljedećem ukazanju rekao im je: što činite? Molite, puno molite. Srce Isusovo i Marijino imaju za vas planove milosrđa. Svevišnjemu neprestalno prinosite molitve i žrtve. Prikažite sve što je u vašoj moći za žrtvu Gospodinu, kao zadovoljštinu za grijehe kojim ga vrijeđaju, te kao usrdnu molitvu za obraćenje grešnika. Tako ćete nad svoju zemlju zazvati mir. Ja sam njezin anđeo čuvar, anđeo Portugala. Iznad svega prihvatite i poslušno nosite trpljenje što bi vam ih Gospodin mogao poslati. Anđeo se i treći put ukazao djeci, držeći u jednoj ruci zlatni kalež, a iznad njega u drugoj ruci hostiju iz koje je u kalež kapala krv. Anđeo je kalež i hostiju ostavio u zraku, te se ničice bacio na tlo i tri puta ponovio: Presveto trojstvo, Oče, Sine i Duše Sveti, ponizno ti se klanjam i prikazujem ti presveto tijelo i krv, dušu i božanstvo Isusa Krista, prisutnog u svim svetohraništima svijeta, kao naknadu za pogrde, hule i ravnodušnosti kojima se vrijeđa. Po neizmjernim zaslugama njegovoga presvetoga srca, zagovorom bezgrešnog srca Marijina, molim te za obraćenje bijednih grešnika. Anđeo je potom svetu pričest dao Luciji, a ostalima je dao piti iz kaleža, rekavši: uzmite i blagujte tijelo i krv Isusa Krista, strašno vrijeđanje od strane nezahvalnih ljudi. Dajući zadovoljštinu za njihove zločine, utješite svoga Boga. Naučio ih je i ovu molitvu koju treba govoriti prije ostalih molitvi u krunici, te kada činimo neku žrtvu ili pokoru. O Isuse, to je tebi za ljubav, za obraćanje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose bezgrešnom srcu Marijinom. Tijekom prvog ukazanja Gospe u Fatimi, pastirčićima 13. svibnja 1917. godine, oni su potaknuti unutarnjim porivom kleknuli i molili: O presveto trojstvo, klanjam ti se, Bože moj, Bože moj, ja te ljubim u presvetom oltarskom sakramentu.
Molimo ove molitve svakodnevno, osobito u crkvi, pred svetohraništem živoga Boga. Molimo i sljedeće molitve zaštite i obrane od zloga. Djevice Mario, predostojna kraljice, nebeska i gospodarice anđela, tebe koja si od Boga dobila moć i poslanje da zgaziš glavu Sotoni, ponizno molimo, pošalji nam vojsku nebesku da na tvoju zapovjed potjera zle duhove, bori se svugdje protiv njih, pobjedi njihovu drskost i u ponorih vječni potjeraj. Amen. Sveti Mihajle Arkanđele, brani nas u boju, protiv pakosti i zasjeda đavolski budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog što ponizno molimo, i ti, vojskovođo vojske nebeske, Sotonu i zle duhove što svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću upakao protjeraj. Amen. Evo neka i vama ove molitve budu poticaj da dajete zadovoljštinu i pokoru našem nebeskom Ocu. S Bogom.